Prirode na svijetu sve je manje. Klimatska kriza, izazvana politikom nekontrolisanog ekonomskog rasta i bjesomučne eksploatacije prirode, ugrožava vodene tokove i izvorišta pitke vode. Čovječanstvo će se uskoro suočiti s dugotrajnim sušama i nestašicom vode za osnovne potrebe. Ako ne odbranimo i trajno ne zaštitimo naše divlje rijeke i bujna vrela, mi ćemo biti posljednje generacije koje ih pamte. Vode Balkana ubrzano postaju plijen domaćih tajkuna, stranih profitera i njihovih zaštitnika u vlasti. U odbrani ljudi i čitavog živog svijeta neizostavni koraci su ustavna zaštita vode, vodenih tokova i izvorišta na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Ustavna zaštita prava na pitku vodu na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini. Direktna kontrola zajednica, a ne stranaka i privatnika, nad vodom i vodosnabdijevanjem.